uzeti u obzir, držati se svi ovi savjeta koji nam dolaze, pogotovo koji znači, dolaze od strane ljekara koji su povjerljivi, posebno od ljekara muslimana koji je, hvala Allahu dželešanu, mnogo. Međutim, pored svega toga, znači, ovo je prilika da se ljudi podsjete na uzvišenog Allaha tabarik wa ta'ala. Jer ovo što se dešava, znači ovo je jedno od iskušenja. Uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala je iskušao ljude, iskušao čovječanstvo. I ovdje se prije svega vidi, odnosno dolazi do izražaja koliko su ljudi nemoćni. Znači ljudi su nauku, znači bez ovdje sad da omalovažavamo nauku, jer znamo znači, koliko je nauka cijenjena u islamu i koliko su muslimani prednjačili u nauci. Međutim, u određenom momentu ljudi su nauku uzeli kao božanstvo na uzu billahi ta'ala. Međutim, sada se vidi koliko je insan, koliko je čovjek nemoćan. Koliko je čovjek slab. I zato ovdje govoreći sa strane vjere, sa strane Kur'ana i sunneta, jer imamo stvari, da kažemo kao što ljudi kažu, znači stvari koje su metafizika, znači nešto znači dalje ili nešto šire od onoga što je nama vidljivo. Znači mi dobro znamo, mi muslimani znamo da svako iskušenje koje zadesi čovjeka, odnosno iskušenje općenito kada zadese ljude, da ih zadese radi grijeha. I Allahu poslanik alejselatu vesselam je kazao da se u jednom narodu neće proširiti blud, zinaluk, a da se neće proširiti bolesti. I zato znamo znači, koliko je u ovom vremenu zastupljen znači, ovaj nemoral, da Allah tabarek wa ta'ala od toga sačuva i zato ove bolesti nisu čudo. Također imamo, znači želim podsjetiti sebe, a i vas i druge, na izreku selefa, tačnije kao što se prenosi od Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu, da belaj nije došao illa bi zambin, li zambin, osim radi grijeha. Wama rufi'a illa bi tauba, a da neće biti uzdignut osim sa taubom i sa pokajanjem. I zato savjetujte ljude da se vrate uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Da se vrate Kur'anu i sunnetu, islamu, onakvom kakav je islam. Znači, islam nije samo da kažemo da smo muslimani u smislu nacije, nego da smo muslimani onako kako je došlo u Kur'anu i sunnetu. I svi znamo islamske šarte i imanske šarte. Znači, musliman nije samo da čovjek kaže ja sam musliman, da ode na Bajram ili eventualno nekada ode na džumu i tako dalje. Musliman je onaj koji kaže la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, koji obavlja namaz, koji daje zekat, koji posti, koji obavlja hađu koliko je mogućnosti. Mu'min je onaj koji vjeruje u Allaha, vjeruje u Allahove meleke, vjeruje u knjige, vjeruje u poslanike, vjeruje u sudnji dan, vjeruje u Allahove dželašanu određenje. To je musliman mu'min. Znači, na nama je da se vratimo i da budemo muslimani mu'mini. Da budemo muslimani ko što nam je pojašnjeno u islamskim šartovima. A od tih stvari, od najvažnijih stvari, poslije svjedočenja la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, jeste obavljanje namaza. I zato svi se možemo upitati i zapitati koliko danas ljudi, evo da kažemo naši ljudi Bošnjaka koji strahuju od ove bolesti, od ovog virusa, znači koliko njih obavlja namaz ili koliko vodi računa o svom namazu i da li strahuju za sebe da će umrijeti, to jeste kada umru, da li će biti od onih koji obavljaju namaz ili ne obavljaju namaz. Ili sutra ako im dođe smrt, da li su klanjali ili nisu klanjali. I zato svi da se vratimo Allahu dželle šanuhu, da vodimo računa o svojim namazima, da svoje najbliže podsjetit ćemo na namaz, da svoje najbliže podsjećamo na Allaha tabarek wa ta'ala, da ćemo se Allahu dželle šanuhu vratiti, da učinimo teubu za grijehe koje smo činili, ljudi koji su konzumirali alkohol, kocku, koji su činili druge razne grijehe, da se pokaju Allahu dželle šanuhu od toga. I onda kad takve korake napravimo, onda se nadati da će uzvišeni Allah tabarek wa ta'ala nas sačuvati od ovih iskušenja. Allah najbolje zna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katheeran.